Deveti memorijalni naučni skup docent dr. Milena Dalmacija u fokusu ima aktualne teme iz oblasti tretmana otpadnih voda, primene i valorizacije industrijskih i poljoprivrednih ostataka, održive proizvodnje biohemikalija sa akcentom primene principa cirkularne ekonomije. Pošto je zaštita životne sredine jedna kompleksna oblast, mi kažemo multidisciplinarna, neophodno je da se stručnjaci iz različitih oblasti uključe i svako sa svog aspekta da pomogne u rešavanju problema. Ovaj naučni skup lepa je prilika da se svojim radovima predstave mladi naučnici, da razmene iskustva i uspostave saradnju. Generalno tema kojom se ja bavila jeste procena stanja akvatičnih ekosistema, konkretno velikih ravničastih reka i uticaj različitih agenasa, odnosno hemijskih agenasa na DNK oštećenja, konkretno riba i drugih organizama. Skup čuva sećanje na Milenu Dalmaciju, koja je bila najmlađi doktor nauka na PMF-u, a koja je tragično stradala u požaru u diskoteci Kontrast pre 10 godina. Mi smo odlučili na ovaj skup na ovaj način da čuvamo sećanje na nju i da dalje razvijamo oblast nauke kojom se ona bavila i koju bi ona sigurno doprinela. U okviru skupa na izložbi Dunaversa, Flora i fauna Dunava u ekstremnim budućnostima, 19 studenta Akademije umetnosti u Novom Sadu predstavile svoje viđenje budućnosti kao posledice zagađenja životne sredine, klimatskih promjena, prirodne selekcije i ljudskog uticaja.